U Užicu su shodno preporuci vlade Srbije danas aktivirali sve linije javnog gradskog i prigradskog prevoza. Autobuska stanica u tom gradu također je počela danas sa radom, ali u smanjenom obimu. Maska, rukavice, odstojanje, tako da to su neke osnovne mere o kojima se već govori danima, tako da i oni se toga pridržavaju i mi koji koristimo prevoz, tako da to je sve. Međugradski saobraćaj pustio je Gaga prevoz za Beograd. Dva polaska u 5.30 i 8.40 i to je trenutno danas što saobraća za Beograd. Je li bilo putnika za Beograd? Za Beograd nije bilo putnika. Čačanski autoprevoz od sutra će normalizovati međugradski saobraćaj. Planirana su 4 polaska za Beograd, Kragujevac i 1 polazak za Kruševac. Prvi polasci su ujutru u 6 sati. Autoprevoz je danas počeo sa sređivanjem autobusa, dezinfekcijom, uniformisanjem voznog osoblja što se tiče maski i rukavica. Putnike će ispred autobusa određivati redar koji će biti angažovan od strane firme. Putnici u autobusima, kako je vlada propisala, u međumesnom prevozu mogu sedeti jedni do drugih, bez nekog odstojanja i ograničenja broja putnika. Vozači i osoblje autoprevoza će se maksimalno pridržavati svih propisanih mera, a očekuje se da to isto učine i putnici. Od sledeće sedmice planirana je normalizacija gradskog saobraćaja u Čačku. Na prugama u Srbiji danas su nakon pauze 73 voza. Od jutro su 7:10 krenuli su vozovi od Kraljeva ka Užicu, a saobraćaju i vozovi od Čačka ka Požegi i Kraljevu. Štedla garnitura, znači nova švedska garnitura koja je klimatizowana, s tim što imamo obavezu da u Požezi izvršimo polučasovno provetravanje garniture, takođe i Užicu za vreme trajanja obrta, da bi se promenio vazduh sam u garniturama. Za sada će do 8. maja ići samo ta garnitura koja je za Kraljevo, što se tiče Užica naravno, od Kraljeva do Kraljeva i od Kraljeva. Od 8. maja planiran je polazak iz Užica do Beograda u 9.45, a putnici će također morati strogo da se pridržavaju svih propisanih mera. I za železnički saobraćaj važe ista pravila kao i za autobuski. Prilikom putovanja putnici se moraju pridržavati određenih mera zaštite, odnosno nositi masku i rukavice, ulaziti na vrata, zato obeležena za ulaz, izlaziti na vrata koja su predviđena za izlaz, držati bezbedno rastojanje. Srbija voz preduzeo propisane mere zaštite kako putnika, tako i osoblja u vozu. Obavljena su dodatna čišćenja, dezinfekcija podova, staklenih i metalnih površina, kao i svih ostalih površina sa kojima putnici dolaze u kontakt prilikom putovanja.